Da li dede u subota nekoj da li daje pan da paste na izvor? Da, dede Ferdi od Bomarom, ludini po 500 dana za da glasimo. A parite vojma li da mi dade u ruka ili posle to je? Posle glasimo. Kad posle glasimo? Ponedeljak? Nedeljak ili ponedeljak? Ponedeljak. Po koliko pari mi dade? Po 500 dana. Po šta? Da. Posle to izvolite, svite li vizema parite ili ne? Na svite li dadete što da svite da... Da, da, na svite dade. I posle taj što veće od Vomaro, da li dade li na svite pari ili pre toj kažavi koje brojka da glasite ili ne? Kažani da glasamo za Kec, Georgi i Ivanov, sa dve kruga.